Danas se održavaju lokalni izbori u 67 gradova i opština i 23 gradske opštine u Srbiji. Biračka mesta su otvorena svuda do 20 časova i do tada traje izborna tišina. U vreme izborne tišine zabranjene u medijima i na javnim skupovima, objavljanje procjene rezultata izbora, javno predstavljanje kandidata i programa i pozivanje birača da glasaju. Na biračkom mestu i na 50 metara od biračkog mesta zabranjeno je isticanje simbola političkih stranaka i drugog propagandnog materijala. Članovi vlade usvojili su tri dopunjena zaključka o dodeli vaučera za kupovinu lekova i medicinskih sredstava licima koje su obolele od retkih bolesti, o dodeli vaučera za rehabilitaciju i rekreaciju licima koje su obolele od retkih bolesti i o isplati jednokratne novčane pomoći porodicama sa decom koje su obolele od retkih bolesti i ostalima koji su obolili od retkih bolesti, kojima se rok za podnošenje zahteva produžava do 1. jula 2024. godine. Na sednici je usvojeno rješenje o ustupanju robe bez naknade Nacionalnom udruženju roditelja dece obolele od raka Nurdor. Tom udruženju ustupa se 3083,25 litara tečnog naftnog gasa za prevoz dece iz roditeljskih kuća na lečenje van prebivališta do centra za lečenje. Ovim je obuhvaćen i prevoz u rehabilitacione kampove i logističku podršku porodicama obolele dece. Poreska uprava objavila je kalendar poreskih obaveza firmi za jun, prema kome je prvi rok za izmirenje obaveza 5. jun, do kada je neophodno dostaviti obaveštenje o zaključenim ugovorima o izvođenju estradnog programa zabavne i narodne muzike i drugih zabavnih programa u maju, kao i izveštavanje o izvršenju obaveza zapošljavanja osoba sa invaliditetom za maj mesec, kao i uplati sredstava. 10. jun je i rok za podnošenje poreske prijave za porez na dodatnu vrijednost i plaćanje za maj od strane poreskog obveznika. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić uručuje protekle sedmice predstavnicima 14 lokalnih samouprava ugovore o dodeli bespovratnih sredstava za realizaciju projekata u okviru programa podrške primjeni naprednih tehnoloških rješenja u oblasti drumskog transporta i saobraćaja jedinicama lokalne samouprave na teritoriji Republike Srbije za 2024. godinu, u ukupnoj vrijednosti od 200 miliona dinara. Sredstvima ministarstva bit će subfinansirana realizacija projekta koje sprovode jedinice lokalnih samouprava, a koje su usmjereni na unapređenje mobilnosti i povećanje bezbednosti i životnog komfora građana kroz primjenu inovacija i digitalizaciju rada javne uprave. U toku su radovi na drugoj fazi rekonstrukcije arheološkog lokaliteta Belo Brdo u Vinči. U okviru druge faze radova kapitalnog projekta Vlade Republike Srbije rekonstrukcija, revitalizacija i prezentacija arheološkog lokaliteta Belo Brdo u Vinči, završeni su radovi na zaštiti arheološkog nalazišta od štetnog dejstva voda Dunava, a trenutne aktivnosti koje obuhvataju popločavanje šetališta i čišćenje kamene obalu utvrde će biti završene do kraja juna. Za maturante trogodišnjih i četvorogodišnjih srednjih stručnih škola, kao i učenike 8. razreda u Srbiji, u petak bio je poslednji radni dan u školi. Ostali učesnici osnovne škole od 1. do 7. razreda sa nastavom završavaju s 14. juna, a svi srednji školci 7 dana kasnije, odnosno 21. juna. Male maturante, odnosno učenike koji završavaju 8. razred, u junu čeka pripremna nastava, zatim polaganje male mature 17., 18. i 19. juna i na kraju upis u srednju školu u zavisnosti od ostvarenog uspeha na prijemnom ispitu i uspeha tokom školovanja. Predsjednik opštine Velika Plana Strahinja Pavešković u Palati Srbije potpisao je prošle nedelje ugovor sa Ministarstvom turizma i omladine, kojim su opredeljena sredstva u iznosu od 2 miliona 200.000 dinara, a namenjena opremanju prostora kancelarije za mlade, čime će se značajno unaprediti infrastrukturalni kapaciteti za rad sa mladima. Pavešković je naglasio važnost ovog ulaganja ističući da će modernizacija prostora omogućiti kvalitetnije uslove za rad i realizaciju aktivnosti namenjenih mladima, što će direktno doprinijeti njihovom osnaženju i većoj uključenosti u društvene tokove. Predsjednik opštine Velika Plana Strahinja Pavešković primio je mladince Morave iz Velike Plane koji su ove sezone osvojili šampionat i postali novi članovi prve omladinske lige. Ovaj tim završio je sezonu na prvom mestu, što je veliki uspjeh za Veliku Planu. Od sljedeće godine ovi talentovani mladići, rođeni 2005., 2006. i 2007. godine, predstavljat će svoju opštinu i sport u gradovima širom Srbije. I danas smena sunca, oblaka i lokalnih pljuskova, promenljivo vrijeme i sutra sa maksimalnom temperaturom od 24 do 28 stepeni. Od utorak prestanak padavina i do kraja naredne sedmice stabilizacija vremena.